Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija danas se obratio premijer Crne Gore Igor Lukšić. U Njujorku je i danas koleginica Milena Đurđić. Milena, koje su bile glavne teme govora crnogorskog premijera? Marija, dobroveče. Dobroveče gledaocima Weekend studija Glasa Amerike. Crnogorski premijer je u govoru u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija kazao da je Crna Gora dala doprinos ukupnoj stabilnosti jugoistočne Evrope i da je posvećena napretku u daljem jačanju međusobnog razumijevanja i svih oblika saradnje. Uspjeh regiona i uspjeh Evrope, istakao je crnogorski premijer. Govoreći o evroatlantskim integracijama Crne Gore, o kojima, kako je kazao Lukšić, postoji konsenzus, on istakao da vjeruje da je rad na implementaciji ukupnih unutrašnjih reformi zasnovanim na 7 ključnih preporuka Evropske komisije čvrsta osnova za komisiju da predloži Evropskom savjetu početak pristupnih pregovora sa Crnom Gorom. Odlučno napredujemo na evroatlantskom putu, poručio je Lukšić. Crnogorski premijer govorio je i o trenutnoj ekonomskoj situaciji, objasnivši da je Crna Gora kao mala i otvorena ekonomija podložna uticaju promjena koje se dešavaju na globalnom tržištu, zbog čega je ekonomska i finansijska kriza u jednom trenutku narušila pozitivan ekonomski napredak. U odgovoru na ovu krizu biće neophodno sprovesti teške i nepopularne rezove kako bi se stvorila nova, čvrsta osnova za dalje jačanje ekonomije, kazao je Lukšić, istakavši da također nije dovoljno djelovanje samo jednog aktera, ma koliko on uspješan bio. Govoreći o globalnim problemima, premijer je kazao da je Crna Gora kao član Ujedinjenih nacija i pouzdan međunarodni partner, posvećen na očuvanju međunarodnog mira i bezbjednosti. Crna Gora podržava mirno rješavanje sporova na svim aktuelnim žarištima, danas posebno aktuelnih u širom regionu Bliskog istoka i na sjeveru Afrike, istakao je Lukšić i dodao da je prioritet hitnog postizanja mirovnog sporazuma između Izraela i Palestine u obostranom interesu. Samo obostrano suzdržavanje od nasilnih akcija otvorit će put povjerenju i sveobuhvatnom rješenju bliskoistočnog pitanja koje će učiniti Izrael bezbjednom državom, a Palestini stvoriti uslove i otvoriti mogućnost stvaranja stabilne države. Marija, da dodam da će se crnogorski premijer večera sastati sa generalnim sekretarom Ujedinjenih nacija Ban Ki-moonom. Očekuje ga i posjeta Vašingtonu u oktobru na poziv potpredsjednika Sjedinjenih država Josepha Bidena. Kako nam je kazao premijer, glavne teme biće evroatlantska integracija Crne Gore, naročito njeno napredovanje na putu ka NATO-u, kao i ukupni odnosi dvije zemlje. Hvala ti, Milena. Bila je to koleginica Milena Đurđić uživo iz sedišta Ujedinjenih nacija u Njujorku.